Da vidimo naslovnice za ovo jutro. Krećemo od naslovnice Nezavisnog dnevnika Vijesti. Slučaj ponovo na dnevnom redu, nova saslušanja zbog ubistva Jovanovića. U Višem državnom tužilaštvu tokom aprila i maja uzeti izjave od nekoliko osoba u predmetu likvidacije urednika Dana. Iz vlade poručili da se nadaju da će nakon 17 godina utvrditi ko je pucao u Jovanovića i po čijem nalogu. Jutro svijesti pišu cjenovnik za prevoz droge, kilogram do Splita za 900, do Minhena nose za 1000 eura. Slovenačka ćelija kavačkog kriminalnog klana imala tarife za kurire koji su nosili kokain i marihuanu širom te države, ali i Evrope. Veze sa kriminalcima zatvaraju vrata vojske. Prethodni propisi iz oblasti odbrane i bezbjednosti nisu sadržali pravni osnov za propisivanje bezbjednostnih smetnji s obzirom da nisu bile postavljene kao uslov za karijerno napredovanje u službi, kazali su iz Ministarstva odbrane. Plaže bitnije od života u moru, pod opravdanjem uređenja plaže i saniranja djelovanja erozije, na brojnim lokalitetima duž obale u more se nasipaju hiljade kubika kamena i pijeska. Ova praksa izuzetno je štetna sa ekološkog stanovišta, posebno u akvatorijumu Boke. Skup materijal pumpa cijenu kvadrata, bumerang se vraća kući, to su priče sa naslovnice Vijesti. Da vidimo Dan, nakon 17 godina vlast, nakon ubistva Duška Jovanovića odala počast ubijenom uredniku Dana i obećala obaveza nam je da krenemo u istragu radi otkrivanja nalogodavca. Političke partije koje su preuzele vlast 30. augusta nezadovoljne dinamikom demontaže sistema DPS-a, petinu državnih preduzeća i dalje vode kadrovi bivše vlasti. Tužioci nisu mogli da odrede zadržavanje uhapšenima jer niko nije pristao da brani osumnjičene kriminalce na slobodi zbog štrajka advokata. Usvojeni zakoni kojima se uvodi dječji dodatak i povećava minimalna zarada, poslanici vlasti iznenada podnijeli amandman, smjenjuju sve direktore ustanova socijalne zaštite. Skupštinski odbor nije izabrao pridružene članove, akademsku zajednicu ne interesuje izborna reforma. Tužba zbog smrti bebe i ugrožavanja porodilje. Porodice tvrde da je nestručnost dovela do komplikacija na porođaju. Da vidimo monitor. Šta žulja advokate? To je glavna tema nedjeljnika Monitor, a o Monitoru i o svim ostalim temama sa Predragom Nikolićem ovog jutra. Dobro jutro, Peđa, dobro nam došao. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, kažete i vi šta žulja advokate. Tema o kojoj se ne prestaje pričati. Mnogo toga advokati sami sebe najbolje brane, pa da mi ne govorimo u njihovo ime. I vidit ćemo kakav će epilog imati taj štrajk. Svakako, čini mi se da građani i ovi koji su prinuđeni da idu u sudove najviše. Evo, imamo jutro s kriminalci na slobodi zbog štrajka advokata. Pa ako se to nastavi... To je jedan od... Sve će više toga biti. Trebalo bi da se nađe neko rješenje. Evo, mi smo u ovom monitoru pokušali da objasnimo tu stranu advokata i stranu vlade. Da ako dođe do tog kompromisa, pravosudni sistem je ovako da je stalno u nekom uskom grlu pa da krenu da rade u punom kapacitetu pa da se ne spavaju kriminalcima i da budu u problemu, a ne kao do sada. Da, oni su sinoć suočili argumente, da kažem, na našoj televiziji. I kolega Petar je objavio mail koji je predsjednik advokatske komore poslao članovima komore prije 3 godine. Potvrđuje da su Begović, sadašnji ministar pravde i bivši direktor poreske uprave, dogovarali da advokati naknadno plaćaju utajeni porez. Tada je on advokat obavijestio da je na sastanku sa Mugošom i Pažinom 2018. obaviješten da je određeni broj advokata tokom 15. 16. 17. rješenja dobijena od suda za odbrane po službenoj dužnosti naplaćivao tako što bi u postupku izvršenja ili prilikom dostavljanja troškovnika koristio privatne račune koji nisu prijavljeni poreskoj upravi i izbjegavajući na taj način plaćanje poreza i tako dalje i tako dalje. Čini se da je dosta tu nerazumijevanja kao da te pregovore koje su vodili, makar to je onaj utisak nakon emisije, kažem, kao da nisu pričali s tim jezikom.
nisu se sporazumijeli. Nastavit će, to tako su sinoć rekli. Da, možda. Nisu saglasili tu pravnu terminologiju. Vidio se jučer taj prilog u vijestima i ovaj čini mi se da je dobro neko rješenje da tužilaštvo to ispita ovo koje je pri kraju, jer to je očigledno stvari koje nisu regularne. Oko advokata i toga je pored te nekog globalnog utiska je profesija za koju do juče su tako pričali za doktore prije ove pandemije, znači koja je na lošem glasu što se tiče tih nekih radnji na ivici zakona. Znam da u moru tužbi koji su jedno vrijeme posebno u vojsci, policiji, da su advokati imali veoma velike profite, braneći, na primjer, radnik isto tako rade je Drkića i to. Znači, sve su to stvari koje trebaju da se riješe, da se sjedne s njima, da se saslušaju njihovi zahtjevi i da, opet kažem, pravosuđe profunkcioniše, da se ne dešavaju ovakve stvari i blokade svako ovako. Nisu samo oni ti koji ne žele fiskalizacije prije neki dan, samo što se o njima se manje priča. Da. Pijačni prodavci, udruženje pijačnih prodavaca je tražilo. Da, oni su manje glasni i nisu tako organizovani. Evo, mi ćemo jutro baš sa državnom sekretarkom vidjeti šta oni, kakve su njihove obaveze. Mislim, stav je jasan, ali da li će i njih neko da sasluša jer nisu dovoljno glasni kao, a u mnogo su težoj poziciji, rekli bi se. Da, to je svakako teže što se tiče prihoda i para koje varataju. Ali to je to. Znači, stalno smo pričali o tome da pravila moraju da se poštuju, da mora da se plaća porez, da svakoj, evo kada krene to da se primjenjuje, to su ti problemi koje svakako treba riješiti, vidjeti najbolji način za pijačne prodavci, za advokati ili za ostale profesije, ali svakako, kao i što ostali plaćaju porez, svi bi trebali da plaćaju porez i to, čini mi se, ne bi trebalo da je sporno. Pa tako bi trebalo biti. Evo jutro se na naslovnici, na svim naslovnici, odnosno na naslovnici Vijesti i Dana, juče bilo 17 godina od ubistva urednika Dana Duška Jovanovića. Prvi put nakon 17 godina neko se iz vlasti pojavio i obećali su da nova saslušanja su već bila i da će učiniti sve da se konačno ovaj slučaj riješi. Pa eto, u tom smislu, znači da su se pojavili i premijer i vicepremijer i predsjednik Skupštine i to je svakako napredak i ponovo su bacili svjetlo na taj najveći zločin što se tiče novinara i medija. Ohrabruje svakako ta najava rješavanja tog zločina, jer koliko juče čuli smo od bivšeg ministra pravde da je taj zločin nemoguće riješiti. Svakako su to dobre poruke, posebno u ovoj atmosferi gdje imamo od početka godine, evo sad već 8 prijetnji i napada na novinare. Jednostavno da država pokaže volju da je to nedopustivo i da se riješe te slučaje. Čini mi se da je tu ključan taj slučaj ubistva Duška Jovanovića, koji je čitavo vrijeme, imamo jednu enigmu i tajnu i puno spekulacija i to od najvećih državnih zvaničnika. Znači, mislim da je ovo dobar pokazatelj i da bi sjajno bilo da se napreduju to istrazi, da se konačno riješi, eto, posle 17 godina i to ubistvo, a i drugi napadi. Znači, ni jedan napad na novinare, na imovinu medija, na medijske radnike do sad nije riješen, ne znaju se nalogodavci. U izvještajima koje je komisija radila za napade na novinare, to su nevjerovatni propusti tužilaštva, policije, niko za njih nije odgovarao. Tako da ova dobra volja, dobro bi bilo da se pretoči u stvarnu praksu gdje ćemo imati početak rešavanja tih napada. Da. Jesi pratio juče premijerski sat, Skupštinu? Vrlo kratko, jer toliko drže pažnje. Vrlo kratko. Ono što je dobra vijest, to je dječji dodatak. Jest. To su, naravno, besplatne knjige. Sad imamo tu te diskriminacije jer nisu sva djeca. Te nije trebalo svima, ali ja ipak mislim da je ovo ono što je dobro, to treba i pohvaliti.
Pa jeste, eto, u septembru će svi roditelji koji imaju đaka vidjeti to. To je stvarno bio trošak, posebno za pojedine porodice, ogromni, više od pola plate ili čitave plate su išli na udžbenike, na opremanje. Dugo se pričalo o tome. Sama ta priča, ako se sjetimo, prije par godina krenula je iz opozicionih opština. Oni su svojim osnovcima prvo do četvrtog razreda, pa onda za čitavo osnovno. Pa onda su i to i vladajuća u opštinama, garniture u gradovima gdje je bila vladajuća struktura. Evo sad je na nivou čitave države i to je nešto konkretno gdje građani mogu da vide da eto država misli na njih. Čini mi se da je dobro i to uvođenje dječjeg dodatka s tim obećanjem kad bude više para da će se produžiti do 18 godina, a pored toga te uobičajene priče i politička prepucavanja za vrijeme premijerskog sata su, čini mi se, sve manje bitni su ovi konkretni potezi što vlada radi za svoje građane. Evo sad možemo i to da komentarišemo. Dojuče to nije bilo. Premda malo me podsjetilo ono usvajanje zakona ekspresnom brzinom na vrijeme DPS-a i oni su tako, kada su bili većina za sat vremena, znali da gomilu zakona usvoje na zdravlje novoj vladajućoj većini. Eto, barem usvajaju sad zakone neke koje su na korist građani. Vidjet ćemo kako će sve biti. Uglavnom, ono što smo juče također čuli, političke partije koje su preuzele vlast 30. augusta nezadovoljne dinamikom demontaže sistema DPS-a. Petinu državnih preduzeća i dalje vode kadrovi bivše vlasti, kaže jedan od naslova. Pa čini mi se da su više nezadovoljni. Možda što njihovi članovi nisu preuzeli te funkcije, a mislim da tu nema mjesta nezadovoljstvo. Sjetimo se da je i premijer govorio da će taj profesionalni biti temelj i ekspertiza. Mi vidimo sad u državnim preduzećima po dubini imamo jednostavno opcijeli su kao i bivša vlast kadrovi DF-a, demokrata, tako da čini mi se da nemaju što da se bune. To je negdje iznevjereno neočekivanje glasača i jednostavno nisu bile te najave da će sva mjesta popunjavati partijski kadrovi. Tako da ne znam čemu ta ljutnja. Obično, vjerovatno, još jedan od političkih pritisaka da se zaposli što još, ako ima više mjesta za te silne partijske kadrove koji su popunili skoro sve po dubini, a eksperti su nekako ostali na margini. Sinoć vijest koja je onako odjeknula i po društvenim mrežama se prepričavala i komentarisala, to je odlazak premijera u Beograd. Onaj tweet koji je objavim, vidio si? Da, jesu. Evo, u pobjedi, kaže, mali noćni razgovor Krivokapića i Porfirija. Tako glasi naslov u pobjedi, misteriozni put. Predsjednik iznenada doputovao u Beograd gdje se sastao sa patrijarhom srpskim. Čuli smo da je premijer kazao da bi temeljni ugovor trebalo potpisati 30. oktobra na godišnicu smrti od mitropolita. Kako ti sve to izgleda? Pa misteriozno. Kao što je na nas. Zanimljivo je da vjerovatno je premijer osjetio potrebu, pošto čini mi se da je Beogradska štampa juče objavila da je predsjednik Vučić isto imao razgovor prije toga, ručak sa crkvenim vrhom. Mislim da je bio i Milorad Dodik tu. Da, tako da se tu nešto dešava s čime javnost nije upoznata i gospodin Krivokapić izgleda osjetio potrebu da je to i on se umješa. Kako je rekao, imao je dvije važne poruke. To je da vjerujući narod želi episkopa Vudimjansko-Nikšićkog Vladiku Joanikija na mjesto mitropolita i ovo za temeljni ugovor. A premijer se dobro u to razumije. Svjedoci smo ovih 6 mjeseci, u stvari 9. Zanimljivo je da je štampa beogradska koju kontroliše Vučić. Bilo je raznih naslova. Bilo je vrlo oštre naslove. Jednostavno su se zgražavali tim kako jedan premijer utiče na crkveni vrh. Što za Vučića i Dodika nije bilo
Naravno da je to pitanje pored crkvenog i političko pitanje i da je izbor mitropolita isto i kao izbor patrijarha, da političari tu ne stoje sa strane, nego da im je vrlo bitno, tako da trebamo očekivati narednih dana, mjeseci, da se, u stvari, danas bi trebalo da se, tako da to će biti dobar pokazatelj za neke stvari i što se tiče crkve, a i što se tiče države, uticaja, koliko je crkva pod uticajem vladara u Beogradu, koliko premijer u Podgorici ima uticaja na taj izbor. Čini mi se i to rešenje koje je najavljeno da se potpisivanje odloži do 30. oktobra na jesen, pošto to svakako i zaziva političke tenzije u Crnoj Gori, da negdje nije loše. Eto, svakako ćemo vidjeti kako se to... Da malo odmorimo. Da se malo odmorimo od tih priča. Da se skoncentrišemo na ono što ako ne bude dobro ove godine, onda ćemo tek... Biće mnogo tenzično. Tek nećemo odmoriti ako ne bude sezone i ostalih stvari. Šta monitor još donosi? Pa monitor donosi i priču o 29 godina od deportacije bosansko-hercegovačkih izbjeglica. Čini mi se da je propuštena prilika. Imali smo inicijative da se taj 27. maja obilježi kao dan sjećanja i jednostavno da se podsjeti na taj najveći zločin u novijoj crnogorskoj istoriji. I tu su zvaničnici propuštili priliku da kao povodom godišnjice ubistva Duška Jovanovića pokažu jasnu poruku da su napravili otklon od bivše vlasti koja je taj zločin svo vrijeme zataškavala. Jednostavno to nije poslata takva poruka. O tom zločinu se ne uči u školama. Jednostavno se i dalje prećutkuje, nažalost. Imamo naravno i priču oko izbora mitropolita. Tu je još zanimljive intervju sa koleginicom Ratkom Jovanović, koja kaže da su iznevjerena gotovo sva predizborna obećanja. I kao i svake nedelje, priče sa Primora i sa Sjevera, interpretirane na monitorov način. Tako da, ko voli i želi, ne kupi monitor. Ima ga naravno i na našem portalu. Ko voli može da čita prošle brojeve. Pitaću te samo za još jednu temu, jer će to jutros biti naša tema, zakon o moratorijumu. Pratio si, vidio si kakve su bile reakcije banaka, šta bi to značilo, kako kažu i kako tvrde odlazak nekih inostranih banaka, neke bi bile bez prihoda, kako bi to uticalo na cjelokupnu ekonomiju, bankarski sistem u Crnoj Gori, mnogo je. Šta uopšte misliš o tom predlogu? Je li to populizam ili stvarno? Pa ja nisam ekonomista, ali po najavama ljudi iz bankarskog sektora, znači oni najavljuju apokalipsu. Ja kao građanin i kao korisnik bankarskih usluga, uključujući kredite, ne mogu da im zaboravim takozvani moratorijum s početka korone, gdje su mi povećali ratu i gdje jednostavno mislim da je to, kao i mnoge stvari koje rade, bilo legalizovana pljačka. Tako da i pored toga što zvuči i izgleda može da bude populizam, čini mi se da bi sasvim bilo u redu da poslanici glasaju za taj moratorijum. Da li je neko kompromisno rješenje da ne moraju svi, nego da onaj ko želi? Evo vidit ćemo kako će se... Jer ta priča o profitu banaka, profit im je bio ne znam koliko, 70 miliona prošle godine. O profitu i što će banke izgubiti i što potencijalno se povući, jednostavno mislim da nije u redu. Ne zaboravimo da te banke u Crnoj Gori, da zahvaljujući i ovakvoj monetarnoj politici i zaduženju, da mi plaćamo najveće kamate u regionu. Kamate su sramno velike, znači od 9,9% i jednostavno čini mi se da i nova vlast ništa na tome ne radi da spusti za građane te kamate. Znači, nas sve isisavaju novac od građana, tako da mi nemam nikakvo saosjećanje za gubitak profita banaka.
ni ovdje, ni globalno i mislim da ja kao potrošač i građanin navijam znači za to da se moratorijum uvede, pa ako ne mogu, ako je to toliki problem, neke banke odu banaka, ima dosta, vjerovatno će doći nove. Ali pitanje, tu se postavlja drugo pitanje, da li ako, mislim, ekonomsko, ali dobro, to ćemo... Da, to je pitanje za ekonomske stručnjake i ono, vidjet ćemo da li ćemo u praksi to vidjeti da se dešava, a izvjesnije je da to neće biti izglasano na skupštini. Pa vidjet ćemo. Hvala ti. Hvala Peđa mnogo, mi idemo dalje.